Protekli prolećni period na području Šidske opštine karakterisale su česte promjene dnevnih temperatura i velike oscilacije, što je uticalo na stanje useva i na samu dinamiku setvenih radova. A šta je sa jesenas zasejanim usevima pod pšenicom i uljanom repicom, pitali smo u Kancelariji za poljoprivredu Dejana Vučenovića. Što se tiče ovih kultura koje su posijane jesenas, svakako pšenica dobro izgleda, kažem, bilo je malo oštećenja od tih, da kažem, razeva koji su bili pre svega u martu i krajem aprila, odnosno početkom aprila mjeseca. Uljana repica je, da kažem, za pšenicu još, jel sad je moment, oni proizvođači koji vide da usev treba određenih hranija, da ga prehrane sa azotnim đubrivima, znači to je neka druga prihrana, ili oni proizvođači koji su radili, završili su već to. Dalje imamo kod pšenice zaštitu od korova i bolesti i kod uljane repice uglavnom vidi se da je uljana repica u punoj fazi cvetanja i tu se vodi račun, poljoprivredni proizvođač treba da vodi računa o određenim insektima gdje se usev treba zaštititi. Dalji razvoj ovih biljaka, kako je rekao naš sagovornik, zavisit će od vremenskih prilika i najavljenih padavina koje se očekuju sljedećih dana.